U rasadniku javnog komunalnog preduzeća Čistoća i zelenilo, koji se nalazi u Radničkoj ulici bez broja, u susret predstojećim praznicima najaktuelnija je prodaja jelki. U skladu sa nastupajućim praznicima, ono što je kod nas najaktuelnije je prodaja jelki, a rasadnik javnog komunalnog preduzeća Čistoća i zelenilo Zrenjanin već dugi niz godina raspolaže sa više vrsta zemizelenog drveća koje smo navikli da viđamo ukrašene po našim domovima, poslovnim prostorijama i ulicama, a to su smrča, u narodu poznatija kao jelka, zatim pančićeva omorika, prava jela, bodljikava smrča, srebrna jelka i to po veoma povoljnim cenama. Cene jelke ove godine kreću se od 1100 dinara do 2000 dinara, a sama cena jelke zavisi od uzrasta jelke i varijeteta, a u Čistoćinom rasadniku inače jelke se prodaju isključivo sa busenom. Ukoliko se naši građani opredele za kupovinu jelke sa saksijom, znači doplata je u tom slučaju oko 500 dinara. Inače, ono što je interesantno je to da će svaki kupac prilikom kupovine jelke dobijeti sve stručne savete kako da jelku sačuva tokom praznika da bi imala šanse kasnije da prerastu jedno veliko lepo drvo koje mogu građani se sami zasade u svom dvorištu. Inače, rasadnik javno-komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo za sve posetioce otvoren je radnim danima od 7 do 17 časova, a subotom od 7 do 15 časova, a sve informacije naši građani mogu dobiti putem telefona 023-562-107. Na kraju bih iskoristila priliku da pozovem sve naše drage građane da dođu u rasadnik Čistoća i zelenila, da izaberu neku jelku koju će da tokom praznika iskoriste, a također mogu i da poklone nekim svojim poslovnim partnerima, prijateljima ili prosto da obraduju neku dragu osobu. Sezona prodaje sadnog materijala je u toku, a rasadnik javno komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo nudi u prodaji po veoma povoljnim cenama širok asortiman lišćara, četinara, ukrasnog šiblja, kalemljenih lišćara i četinara, višegodišnjih cveća, rasada sezonskog cveća, kao i raznih sredstava za negu i prehranjivanje biljaka.